Lavrov je istakao da se na zapadu sve više boji istine i žele da odu u lažnu realnost. Sergej Lavrov, ministar spoljnih poslova Rusije, obraća se javnosti iz Moskve nakon što je ambasador Rusije Aleksandar Bocan-Harčenko obavestio predsjednika Srbije Aleksandra Vučića o otkazivanju njegove posjete našoj zemlji. Lavrov je istakao da se na zapadu sve više boji istine i žele da odu u lažnu realnost. Zatvorili su sve alternativne izvore medija i žele da zaglupljuju svoje građane. Brisel želi da odlučuje o sudbini svih zemalja Evrope. Evropska unija, kandidati su dužni da slede evropsku politiku odbrane koja je skoncentrisana na ruskom pravcu. NATO su potrebne zemlje da bi se suzdržavala Rusija. Nove članice moraju da odgovaraju kriterijuma, ali čiju bezbednost su jačale Crna Gora i Severna Makedonija, pitao je Lavrov. Sadašnja situacija je stavila ove narode u nezavidan položaj. Zapadni partneri su sve više suočavaju sa problema kod svoje kuće, rekao je ministar spoljnih poslova Rusije.